Grad Osijek domaćin je pete dvodnevne City Upgrade konferencije. Konferencija je to u organizaciji udruge gradova koja na jedno mjesto okuplja ključne osobe koje aktivno sudjeluju u tehnološkom razvoju lokalne zajednice. Prva poruka koju danas šaljemo je učimo od najboljih. Sreća u nesreći je da Hrvatska zaostaje za europskim prosjekom. Znate da smo praktički kao nacionalni cilj stavili da do 2030. dostignemo europski prosjek. To znači da recepti za uspjeh u Europi već postoje i zato smo pozvali danas predstavnike nordijskih zemalja, Finske, poslušajmo ih i praktički ponašajmo se kao učenici koji su danas svoje lekcije koje ćemo danas naučiti praktički primijeniti u praksi. Stoga je nakon službenog otvorenja ovu dvodnevnu konferenciju započeo upravo čovjek zadužen za razvoj turizma u Helsinkiju. Mislim da smo napravili dobre stvari u razvoju pametnog turizma. 2019. godine dobili smo nagradu EU komisije i proglašeni smo Europskom prijestolnicom pametnog turizma. Rezultat je to višegodišnjih ulaganja i usvajanja znanja. Težimo tome da postanemo najodrživija destinacija na svijetu i na dobrom smo putu. Druga poruka koju šaljemo je došla nam je nova uredba o uredskom poslovanju. Ne znam koliko je javnost uopće upoznata, ali ona praktički daje zadatak javnom sektoru da od 1.1.2023. postane u potpunosti digitalan. Ona se dugo, dugo pripremala, a sada je i formalno stupila na snagu i mi kao gradovi pripremamo za naše građane u potpunosti elektroničke uprave s 1.1.2023. Neki hrvatski gradovi već sada se mogu pohvaliti digitalnim napretkom, što se između ostalog na panel raspravi prva godina mandata pokazali gradonačelnik Dubrovnika Mato Franković, osječki dogradonačelnik Dragan Vulin i gradonačelnik Pule Filip Zoričić. Pula je kao jedan srednji grad, grad srednje veličine, već prepoznatljiv u svojoj transparentnosti. Mi smo to ove godine digli na jednu višu razinu i zapravo je to tema i cijele ove konferencije. Govorimo o transparentnoj aplikaciji za transparentan proračun, govorimo o solarima na javnim ustanovama, govorimo o školama i vrtićima, govorimo o nacionalnom planu oporavka, govorimo o transformaciji grada, posebno što se tiče starogradske jezgre, sustava parkiranja, ekologije u samom gradu, dakle zabranjujemo promet u centru grada, uveli smo park and drive sustav, evo to su neke od točaka. Dakle, ono što je važno, važno je to da smo pri završetku popisa apsolutno svih procesa koji se odvijaju unutar gradskog sustava, dakle i gradskih ustanova, poduzeća i samih gradskih upravnih odjela. Ono što na čemu sada radimo, dakle da ćemo sve te procese koji se odvijaju prije svega optimizirati, dakle da ih učinimo efikasnijima, da skratimo, da izbacimo one sve moguće procedure koje su nepotrebne. Glavni nekakav nit vodilja koja nas vodi je da se svugdje svaki podatak unosi samo jednom. Nakon optimizacije sustava, ističe dogradonačelnik, isti bi se i digitalizirao. Konačni cilj je da imamo jednu jedinstvenu gradsku aplikaciju u kojoj će biti obuhvaćene apsolutno sve usluge koje pruža grad, odnosno gradska uprava, gradska poduzeća, gradske ustanove, da bude pregledno, dakle user friendly naravno, i da imate sve na jednom mjestu. To nam je ambicija koja je relativno velika, mislim da smo si visoko postavili ciljeve, ali idemo dobrim tempom. Ono kao što bi se reklo u nekim građevinskim radovima, planiranom dinamikom. Dakle, tako da ćemo još o tome dosta pričati.